pozdravljam prevelikim i životvornim pozdravom Hristo se javi. Probali su da ovaj divni običaj nestane. A evo ga ponovo u našem gradu posle 70 godina, zahvaljujući svima vama koji ste danas ovdje. Hvala vam, dobri sveti ljudi, što ste danas tu, što zajedno pokušavamo sa Srpskom pravoslavnom crkvom koja nas vodi u ovim teškim danima i godinama, da sačuvamo sebe, da sačuvamo ono ljudsko dostojanstvo, ono rađanje i pravo da živimo kao slobodan narod. Želim da danas pobedi najbolji. Želim da danas ovde među nama preovladava ono što jedino srpski narod ima. Ono dobro, ono Božje, ono htenje u dobrotu, ono nadanje u sutra. Uveren sam da ćete uvek, kad se nebesa otvore, prepoznati ono što se zove krst, ono što se zove Hristovo učenje. Ajde da navijemo za pobednika, za srpstvo, za ono što se zove Hristovo učenje. Podział.